Da li znate zašto se Pirot zove Mali Jerusalim? Da li znate zašto je Pirot magija vekova? Mi smo smer turističkih tehničara i danas ćemo sve to pokazati. Bogorodice Djevo, raduj sja, blagodatna ja Marije, Gospod s tobою. Blagoslovena ti v ženah i blagosloven plod čreva tvojego, jako spasa rodila jesi duš naših. Hristosa